Poštovani gledaoci, dobar dan. Ja sam Vlado Janevski, vaš domaćin u današnjoj emisiji Hajde vodi me. Na samom početku idemo u grad da vidimo kakva je tamo atmosfera. Hajde idemo iz ovog grada. Evo ja bih pošla odmah sada. Negde malo dalje, negde preko. Samo da je toplo i daleko. Tamo gde su bele tropske plaže. Tamo neće moći da nas traže. Da nas nađu ništa ne bi bilo. Radit ćemo što je nama milo. Postoje za dvoje trenuci spajanja, kratkog su trajanja. Moje i tvoje srce određuje, ljubav pobeđuje. Šta se dešava u tvojoj glavi kada ti niz leđa pođu mravi? Svaki dodir kao krom u nizu. Tako volim kad si ovde blizu. Postoje za dvoje trenuci spajanja, kratkog su trajanja. Moje i tvoje srce određuje, ljubav pobeđuje. Hajde, vodi me ove godine od svih nevolja, oslobodi me. Hajde, vodi me, vreme prolazi, da li je ljubav to što nam dolazi? Mesec dana neću da se brijem, samo kokosovo mleko pijem. Nema pravila što za nas važe, samo topli vetar i masaže. Postoje za dvoje trenuci spajanja, kratkog su trajanja. Moje i tvoje srce određuje, ljubav pobeđuje. Hajde, vodi me ove godine od svih nevolja, oslobodi me. Hajde, vodi me, vreme prolazi, da li je ljubav to što nam dolazi? Spajanja, kratkog su trajanja. Moje i tvoje srce određuje, ljubav pobeđuje. Hajde, vodi me ove godine od svih nevolja, oslobodi me. Hajde, vodi me, vreme prolazi, da li je ljubav to što nam dolazi? Hajde, vodi me ove godine od svih nevolja, I to je bilo sve za danas. Hvala na pažnji i gledajte nas ponovo.